Novi udar na stabilnost Bosne i Hercegovine je oživljavanje priče o Herceg-Bosni, rečeno je na današnjoj sesiji Kruga 9.9. Ne misli i sav narod onako kako to govori političari. Poručeno je upozoravajući da se u medijima uglavnom ističu stavovi političke elite i njima bliskih organizacija. Zato se kada se govori o Herceg-Bosni stvara pogrešna slika o identifikaciji cijelog hrvatskog naroda. Najveće žrtve oživljavanja ideje Hrvatske republike Herceg Bosne bili bi Hrvati Bosne i Hercegovine istaknuto je na sesiji Kruga 99. Autor knjige HVO Sarajevo Mario Pejić ističe kako je sama ideja o reanimaciji koncepta Herceg Bosne uvredljiva za svakog bosanskog Hrvata koji drži do političkog i ličnog dostojanstva. Hrvati bi po tom konceptu već, veći dio Hrvata Bosne i Hercegovine ostao izvan granica nacionalne zajednice i postao nacionalna manjina, odnosno izgubio svoje povijesno pravo da bude jednako prava na cijelom području Bosne i Hercegovine. Krug 99 ocjenio je te ideje koje se na neki način sada ogledaju u federalizaciji Bosne i Hercegovine i trećem entitetu kao pokušaj realizacije ratnih ciljeva. Federalizacija u najkraćem je sjednako smrt Bosne i Hercegovine. To je klasična getoizacija, odnosno završetak ratnog projekta, ono što se nije uspjelo učiniti i završiti oružjem, danas treba završiti političkim projektom. Učesnici sesije osudili su, kako to nazivaju, pritiske iz Hrvatske na našu državu, odnosno pravosudni sistem naše države, kada je riječ o hapšenju pripadnika HVO-a u Orašju. Svako onaj koji je počinio zločine treba da odgovara za te zločine na onom mjestu koje se zove dakle, sudstvo i tako dalje. I da je evidentno da, da se najviši vrh Republike Hrvatske nevjerovatno ovih dana umiješa unutrašnje poslove suverene države Bosne i Hercegovine. Na samom kraju nezavisni intelektualci pozvali su na smirivanje tenzija i izgradnju boljih odnosa susjednih država u skladu s evropskim vrijednostima.